Pretežno sunčano danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 22 stepena, tokom dana do 38. Jugoistočni povetarac duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1013 milibara. I sutra u Novom Sadu pretežno vedro sa jutarnjom temperaturom od 21 i maksimalnom dnevnom do 39 stepeni. Slab severozapadni vetar duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak malo povišen, 1011 milibara. Toplotni talas u Novom Sadu potrajeće do nedelje kada nam stiže osveženje sa kišom. Do tada će biti uglavnom sunčano uz malo više oblačnosti prvog dana vikenda. Nakon mestimične kiše u nedelju i ponedeljak, utorak oblačno i bez padavina. Jutarnje temperature u narednih 5 dana kretaće se od 20 do 24 stepena, a najviše dnevne biće u padu od 39 stepeni u petak do 32 u ponedeljak i utorak. Relativno nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih. Poseban oprez se savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i neraspoloženje.